prvi hram sagrađen za ljude jeste onaj u Beki. Blagoslovljen je on i putoka svjetovima. U njemu su znamenja očevidna, mjesto na kojem je stajao Ibrahim. I onaj ko uđe u njeg treba da bude bezbjedan. Hodočastiti hram dužan je Allaha radi svako onaj koji je u mogućnosti, a onaj ko neće da vjeruje, pa zaista Allah nije ovisan ni o kome. Ali Imran 96. i 97. ajet. Hadž je po šerijatskim propisima jedna od pet temeljnih islamskih dužnosti. Svaki musliman koji je punoljetan, pametan, imućan i zdrav, dužan je da jednom u životu hodočasti Kabu u Meki, boravi na Arefatu, obiđe Safu i Mervu i obavi druge dužnosti koje su vezane za ovaj ibadet. Rukovodstvo Ureda za hadž i umru Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini kao organizator odlaska na hadž iz BiH redovno održava sastanke sa vodičima kako bi riješili aktuelne probleme sa kojima se suočavaju hadžije. Svi problemi se odmah rješavaju kako bi hadžije imale što ugodniji boravak na svetim mjestima. Pored tih sastanaka, održavaju se sastanci sa hadžijama na kojima hadžije mogu poslušati i kraća predavanja uglednih bosansko-hercegovačkih alima. Najbolje što možemo ibadeta činiti to je ovdje da budemo stalno na ovim namazima, da poselamimo Allahovog poslanika ili Hazreti Ebu Bekra, Hazreti Omera, da i ostale ashabe, da im prenesemo i selame naših porodica i našeg naroda. Mi smo ovdje predstavnici naših porodica, a Boga mi i našeg naroda pota. Pa pokazimo što ovdje u najboljem svjetlu pred uzvišenim gospodarom ovdje, jeli, da smo plemenit narod, narod koji razumije trenutak u kojem živi, razumije vrijeme i prostor, a od nas to i zahtjeva situacija, posebno u Bosni i Hercegovini, vi znate u kakvom okruženju mi živimo. Bosansko-hercegovačke hadžije tokom boravka u Medini posjećuju znamenitosti u i oko grada, među kojima je i brdo Uhud, gdje se 625. godine po hidžri odigrao historijski vojni okršaj između tadašnje male muslimanske zajednice u Medini i mekanskih mnogobožaca. Na Uhudu se prisutnim hadžijama obrati neko od BH alima. Ove godine bio je to Izet Efendija Čamđić, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Zavidovići i izaslanik Ureda za hadž i umru Rijaseta Islamske zajednice. Sad smo na Uhudu gdje se 3. hidžretske godine ili 625. dogodila jedna značajna, velika, izuzetna bitka iz koje su muslimani izašli kao poražena strana, ali sa poukom za sve sljedbenike poslanikove do dana sudnjega. Naime, prema historijskim izvorima, ta bitka se odigrala ovdje na ovome platovu. Ovo iza naših leđa je brdo strijelaca. S obzirom da vjerujem da ste svi intenzivno pohađali Mekteb, znam da znate sigurno tok ove bitke i da je na ovom brdu strijelaca poslanik ostavio njih 50 kako bi ni pošto, ni u kojem slučaju napustili ovo brdo, čak im je rekao, ako vidite da nas ovdje dole ptice raznose, dakle leševi smo i ptice nas raznose, ne smijete napustiti položaj. Ali, zašto smo mi došli ovdje na Uhud? Došli smo, evo da se prisjetimo te bitke, da evociramo i mektepske uspomene na nju, ali iznad svega i prije svega, ovdje dolazimo da uzmemo pouku. Pouku. A rekao bih da nam ovo brdo već punih 14 vjekova jednu poruku, jednu pouku jasno kazuje. I vjerujem da ćemo s ovog mjesta sa tom poukom u našim mislima i duboko u naša srca utisnutu otići.
braćo i sestre Hadžije i Hadži Hanume, ta poruka bitke na Uhudu glasi: kad god daš prednost prolaznom nad vječnim, očekuj poraz. Naredna destinacija bosansko-hercegovačkih hadžija je bila džamija Kuva, koja se nalazi na periferiji Medine. U vrijeme gradnje džamija se nalazila na oko 6 km od Medine u selu Kuva, prije nego što se Medina proširila i obuhvatila i ovo naselje. To je prva džamija na svijetu koja datira iz perioda poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve alihi veselem, koji je postavio kamen temeljac kada je nakon hidžre iz Mekke stigao u Medinu, a džamiju su dovršili ashabi. Muhammed a.s. je proveo 14 dana u ovoj džamiji moleći dok je čekao da Alija radijallahu anhu stigne u Medinu, nakon što je ostao u Mekki da izvrši nekoliko zadataka koje mu je poslanik a.s. povjerio. U ovoj džamiji obavljena je i prva džuma koju je predvodio Muhammed a.s. U nju je Božji poslanik a.s. odlazio svake subote jašući ili pješice i klanjao dva rekata namaza. Savjetovao je drugima da učine isto govoreći: svako onaj ko uzme abdest u svojoj kući, zatim dođe u džamiju Kuba i u njoj klanja dva rekata, imat će nagradu umre. Sve hadžije i hadžinice iz Bosne i Hercegovine koje su se prijavile da posjete Revdu, prostoru u poslanikovoj džamiji između njegovog mimbera i mezara, uspjeli su to učiniti uz podršku organizacije Ureda za hadž i umru Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Uz određena čekanja, hadžije su uspjele provesti dio vremena klanjati i učiti dove na prostoru za kojeg je poslanik alejhisselam kazao da je jedna od bašči dženetskih, kako se to kaže u hadisu kojeg prenose Buhari i Muslim. Prostor između moje kuće i mog mimbera je jedna od dženetskih bašči. Obučeni u ihrame, Hadži Hanume i Hadžije su na putu iz Medine ka Mekki zanijetili umru na mikatu Zulhulejfa te klanjale dva rekata. Zulhulejfa je jedan od pet mjesnih mikata. Zajedno sa ostalim mikatima označava područje oko Mekke i Medine, odakle počinju određene obaveze prilikom obavljanja obreda hadža ili umre. Nalazi se oko 12 km od Medine i namijenjen je za hodočasnike iz Medine i one koji na hadž ili umru dolaze iz ovog pravca.
Od Meke je udaljen više od 400 km i najudaljeniji je Mikat. Određen je za Mikat još tokom života poslanika Muhammeda alejhisselam. Nakon dolaska u Meku, hadžije se smjeste u hotele gdje se odmaraju i čekaju svoj red da obave umru. Umra je hodočašće koje se obavlja mimo vremena hadža, a ima za cilj posjetu Kabi i obavljanje određenih radnji, od kojih su tavaf, saj između Safe i Merve, te brijanje glave ili skraćivanje kose. Nakon obavljene umre, naše hadžije skidaju ihrame i dok čekaju obavljanje hadža, čine ibadete na ovom časnom mjestu. Predavanja za bosansko-hercegovačke hadžinice su učestala praksa i na njima one mogu postavljati pitanja u vezi sa svim nejasnoćama tokom boravka u gradu Božijeg poslanika, alejhisselam. Hadžije u restoranima imaju raznovrsnu ponudu internacionalnih i domaćih jela, a u slučaju da imaju određene zahtjeve u vezi sa hranom, uprava to u vrlo kratkom roku ispuni u saradnji sa domaćinima. Ovo mi je treći put da dolazim na hadž. Ove godine obavljam hadž kao bedel za moju hadžinicu Garibović Admiru. Admiru Garibović, utisci svaki put nešto što je posebno, što treba čovjek svaki put da samo doživi, da osjeti kod sebe. Zahvalio bi se prije svega organizator na dobroj organizaciji, na kazat ću na fenomenalnoj organizaciji svega, prijema, hotela, sami vodiča koji odrađuju tako lijep i dobar posao našim hadžijama gdje su pri pomoći. Zahvalio bih se svojim ahbabima koji su sa mnom, koji sam dosta ahbaba ovdje sreo, dosta ahbaba upoznao. Prvi put sam na hadžu sa svojim sinom Rusmirom. Ovo je divan osjećaj jednostavno koji svako treba doživjeti. Vjerovatno i za nas neko doviju da ovdje budemo i mi evo danas u ovim mubarek danima dovimo za svoje najmilije i za svoju domovinu. Činimo dove i dovimo da bude najbolje ako Bog da i da naši najmiliji uskoro budu na ovom mjestu i osjeti radost srca ovdje u Meki i u Medini. Prvi put sam na hadžu sa svojom hanumom. Prvi dojmovi, teško je nekoliko rečenica reći, ali evo ja ću reći u jednoj divno, krasno, prekrasno. Zahvalio bi se Islamskoj zajednici na divnoj organizaciji, zahvalio bi se našim vodičima koji su zaista strpljivi, zahvalio bi se našim hadžama na divnom ponašanju i naravno zahvalio bi se porodici na podršci.
Preporučio bih svima da dođu. Ovdje se duša skupi u zrno tišine i samo šuti. Šuti i zikri, zamislite. Ovo treba svako da doživi. Dobijemo svaki dan za, dobijem za sve svoje, dobijem za domovinu. I hvala Allahu što nam se pozvao na ovo najljepše mjesto na Dunjaluku. Moja priča počinje ovako. Jedno jutro kad smo se probudili, bilo nam je 45 godina braka, muž je rekao, ženo, idemo ove godine na hadž. Ja sam bila zapravo iznenađena. Te godine nismo mogli doći na hadž, bila je korona, tako da nismo mogli doći dvije godine. Ove godine muž nije mogao poći na hadž što je prošao godine, 55 godina, tako da sam mislila da neću ni ja ići. On je rekao, ide što je tvoj poklon za koji sam ti rekao da ima, sam ti obećao. Tako da sam pošla, se pisala za hadž, a kad je trebalo da krenem na hadž, prije 10 dana sam se toliko razbolila da nisam mogla iz kreveta ustati. Ali Allahovom voljom i Allahovom milošću, Allah je dao da ozdravi, da sam krenula na hadž, da sam sve izdržala na hadžu, obrede u ime Allaha, ja mislim da će biti kabul kod Boga primljen hadž. Na hadžu sam opet dobila, imala sam iskušenja, da sam imala velike žuljeve na nogama, da je sječeno, da je sve, ali sam opet u ime Allaha obavila 4 umre i hadž i vraćam se u ime Allaha, se nadam da će biti sve kod Allaha primljeno. Odlučio sam se na ovaj korak da dođem na hadž, jer prije 4-5 godina usnio sam poslanika, klanjam u poslanikovoj džami sam. I poslanik mi je prišao i pozvao me da dođem da posjetim njegovu džamiju. I kad sam došao, onda sam se odlučio, upisao sam se prije 3 godine da obavim hađ. I kad sam došao u poslanikovu džamiju, ja sam tu već bio, sve sam znao, tu dan sam već hodao sa poslanikom, sve sam znao kud je, gdje, šta je, kako, gdje mi je mezar, sve sam znao. I ovo je moj drugi dolazak u sveta mjesta Meku i Medinu. Ono što bi ove godine posebno izdvojio jeste dobru organizaciju hadža 2022. godine, posebno je li dobra lokacija hotela i u Medini i u Meki. Lijepo nam je bilo u putu. Dobro smo, zdravo smo, u hotelu nam je lijepo, hrana je idealna, ne ima se šta da žalimo, vođe su nam isto dobre, brinu o nama, imamo lijepe sastanke i edukaciju. Dolazim prvi put na hadž, ovdje je prelijepo, preporučila bi kogodic, ima nijet i kogodic može da dojde. Ovom prilikom posalamljivam svoju familiju, svoju djecu, svoje komšije, prijatelje, rodbinu. Ne mogu vam to opisati, to se ne može opisati, to se samo mora doživjeti. I da se kaže kako je i šta je i selam im sviju, posebno svoju djecu, svu vjeru Muhamedovu. Kada bi u jednoj rečenici sublimirao utiske sa hadža, onda bih mogao kazati da ovaj ovdje period života koji sam proveo ne mogu stavljati u istu ravan kao život bilo gdje drugdje osim na ovom mjestu. Ispred hotela svakih 15 minuta su obraćaju besplatni autobusi koji hadžije voze do harema, mada neke hadžije na taj put žele ići pješke, što im je olakšano jer idu kroz tunele, tako da im ne smeta vrelo pustinsko sunce, a i udaljenost je svega 15 minuta hoda.
Božiji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: najbolja voda na zemlji je Zemzem voda, u njoj je hrana koja zasićuje i lijek je od bolesti. Davna istraživanja pakistanskih naučnika i novija istraživanja Instituta za hadž u Meki potvrdila su da Zemzem voda ima specifične i čudne sastojke i da se razlikuje od drugih voda. Analiza pokazuje da u Zemzemu nema ni jednog virusa i da je voda u potpunosti čista, što upućuje na činjenicu da se potencijalno zagađenje dešava prilikom korištenja posuda i cijevi, to jest zagađenje dolazi od drugih stvari, a ne iz samog Zemzema. Isto tako, jedna od specifičnosti Zemzema jeste da ga ima uvijek, to jest uvijek je izvirao od vremena Božijeg poslanika, ali i selam, pa sve do današnjeg dana. Mesjidul Haram, poznat kao Sveta džamija ili Velika džamija, je džamija u Meki. Najveća je džamija na svijetu i okružuje u islamu najsvetije mjesto, Kabu. Predstavlja centar muslimanskog svijeta, jer vjernici muslimani Kabu koriste kao kiblu prema kojoj se okreću svaki put dok obavljaju namaz. Osim toga, jednim od 5 stubova islama zahtijeva se od svakog muslimana pri određenim uslovima da bar jednom u životu obave hadž i hodočaste ovu džamiju unutar koje se obavljaju neki od obreda kao što je tavaf. Džamija se tokom historije zbog potreba proširivala, a danas zauzima površinu od 356.800 metara kvadratnih. Duži vremenski period planirao sam obaviti hadž za svoju majku Đulu Piriju. Pošto je ove godine poslije korone broj hadžija ograničen na 1 milion, Bosna i Hercegovina dobila je, čini mi se, slovom i brojem 996 mjesta za odlazak na hadž. U prvom ciklusu nisam mogao doći na red, a i zakasnio sam prilikom prijave za hadž. Međutim, u zadnjih 15 godina namjeravao sam da to obavljanje hadža za moju majku bude u petak, da u stvari petak budemo na Arefatu, jer je taj hadž evdalniji za 70 puta u odnosu na druge dane u sedmici. Kada je došao petak prije 7 godina, nisam imao mogućnosti da odem tada na hadž, nisam imao sredstva, pa sam pokušavao preko saudijske ambasade da nešto obezbijedim, međutim oni su već tada bili prekinuli sa davanjem pomoći odlaska na hadž i ja sam čekao naredni momenat kada bi to mogao učiniti. To je bilo ove godine. Petak se poklapa na Arefatu, boravak na Arefatu. Subota je Bajram i ja sam
čvrsto odlučio da odem, na hađ. Međutim, eto kažem, vrata su bila zatvorena. Medžlisa islamske zajednice je Konjic, tu nisam mogao doći na spisak, pa sam otišao u Mostar, u muftijstvo, također i u muftijstvo nisam mogao dobiti mjesto. Istoga dana, u stvari sutri dan, sam otišao u ured za hađ u Sarajevu. Isti takav sam odgovor dobio i u Sarajevu. Dakle, sva mjesta su bila popunjena. Po muftijstvima je bilo podijeljeno koliko će koje muftijstvo dobiti mjesta za hađ, tako da nije bilo praznog mjesta. U razgovoru sa Nezimom, našim komandantom 4. muslimanske brigade u Konjicu, sa Dževadom, također šefom ureda za hađ, pokušao sam naći mogućnost da na bilo koji način dođem do mjesta za odlazak na hađ. Međutim, oni su mi kazali da su sva mjesta popunjena i da ja zaista ove godine ne mogu, da mogu odgoditi za neku drugu godinu ili za neko drugo vrijeme. Međutim, ja sam bio uvjeren da ipak ću otići na hađ ove godine. Nešto mi je govorilo, znači srce je govorilo da ću otići, a razum je govorio da se ne može. Prikupio sam sve potrebne papire, pasoš, novac, žuti karton, PCR test, iako mi je sekretar ureda za hađ rekao da ću samo baciti novac ako budem vadio taj PCR test, jer su mjesta popunjena, nemam razloga da bacam novac. Sve sam ja to uradio i kada sam sreo šefa ureda za hađ i sreo sam se i sa Nezimom prilikom vađenja tog testa, on mi isto tako rekao da je učinio sve što je mogao, ali da nema nikakvih rezultata. Ja sam rekao da ću ostati, jeli, da ispratim hađije kada hađije polete avionima. I ako ja ne budem u tim avionima, gledat ću u nebo i čekat ću da mi uzvišeni Allah pošalje nešto, jeli, da se prebacim ili neki avion da bude, da se prebacim onaj u Medinu, a kasnije u Meku. Dževa se samo nasmio i rekao da jedino može Allah Dželšanu da pošalje mi buraka. Međutim, ja sam rekao da je burak poslat čovjeku, iako se ja ne mogu ni u kom segmentu porediti sa Muhammedom alejselamom, ja sam jedan obični smrtnik. Rekao sam, ako je mogao čovjek da putuje u to vrijeme prije 1400 godina, onda može i sada. I na tome smo se tako razišli da bi, kad sam došao kući, dobio obavještenje od Dževa da on me zovnuo, da li želim da idem. Ja sam mislio prvo da se neko šali sa mnom, jer ja već 4 dana stojim na nogama da odem, a sada me neko proziva i pita me da li želim da idem. Tako da sam prihvatio sve papire, svi papiri su bili gotovi. 4, čini mi se, osobe su bile pozitivni na PCR testu, tako da sam ja dobio to jedno mjesto za odlazak na hađ. I ostvarila se moja želja da nakon toliko godina baš u petak budem na Arefatu, ako bude, danas je subota. Sada u naredni petak bit ćemo ovdje u blizini Meke na Arefatu. Pećine, Hira i Sevr su među najpopularnijim destinacijama, ne samo među našim, nego općenito među svim hadžijama. Putevi koji vode ka ovim pećinama, iako strmi i poprilično neuslovni,
Ne sputavaju čak ni hadžije starije dobi da se u ranim jutarnjim satima uspnu do vrha. Pećina Hira je bila prva tačka susreta Meleka Džibrila i Muhameda alejhiselam, kada je počela objava islama riječju uči. Pećina se nalazi na brdu Nur, koje je visoko oko 621 metar, a udaljeno je od Mekke oko 3 km. Pećina je duga oko 272 cm, a široka oko 80 cm. Pećina Sevr se nalazi južno od Mekke i od Harema je udaljena oko 10 km. U nju su se Allahov poslanik alejhi selam i Ebu Bekr radijallahu anhu sklonili prilikom hidžre i u njoj su boravili 3 dana. Saudijska Arabija već dugi niz godina nastoji poboljšati funkcionisanje posjeta ovim pećinama. Generalno vijeće za turizam i nacionalnu baštinu je čak osnovalo centar za posjetioce na lokalitetu Brda Nur u Mekki, koji još uvijek nije zaživio u punom kapacitetu. Cilj projekta je da se posjetiocima organizuje sistematska i olakšana posjeta historijskim znamenitostima, dok se upoznaju sa činjenicom u vezi sa historijskim lokalitetima na području Mekke, te da se edukuju o njihovoj historijskoj ulozi i poslanikovoj alejhiselam biografiji. Bosansko-hercegovačke hadžije posjetile su i historijski muzej Mekke koji je udaljen 10 do 15 minuta vožnje od Haremi Šerifa. Muzej prikazuje historiju Mekke i sadrži mnoge arheološke zbirke iz različitih perioda islamske historije u regionu. Muslimanima i studentima povijesti islama obilazak ovog muzeja je vrlo interesantan, jer muzej ima 7 dvorana koje sadrže više od 100.000 artefakata, od kojih su mnogi stari stotinama godina. Od arhitekture zgrade do eksponata, muzej je svjedočanstvo slave muslimana koji su stoljećima vladali ovim prostorima. Arhitektura zgrade je spoj tradicionalnog islamskog stila sa modernom tehnologijom. U muzeju se nalaze postavke starih rukopisa časnog Kur'ana iz različitih epoha. Osim toga, turisti mogu naučiti o procesu kodifikacije arapskog jezika nakon smrti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Hadžije nakon namaza mogu prošetati okolnim tržnim centrima i svojim najmilijima kupiti hedije. Saudijci su od vajkada gajili posebne simpatije prema bosansko-hercegovačkim hadžijama. Jedan od načina da im ukažu gostoprimstvo je i svečana večera nakon koje je uslijedio zabavni dio programa u kojem su saudijski interpretatori proučili nekoliko najpoznatijih ilahija i kasida.
Njima se pridružila grupa naših učača i proučila nekoliko tradicionalnih bosanskih ilahija i kasida. Veliki sahat na neboderu u Meki, najsvetijem gradu Islama, kucao 2010. godine, a Saudijska Arabija se hvali da ovaj gigantski sahat pokazuje službeno vrijeme za muslimanski svijet. Međutim, malo je poznato da oko 100 radnika iz Bosne i Hercegovine radi na održavanju ovog sahata. Sahat ima prečnik 40 metara, što je 5 puta više od londonskog Big Bena, a nalazi se na tornju visokom 577 metara, koji ima 76 pratova i 76 liftova sa 1005 gostinskih soba. Za nas je također interesantno da je majstor kaligrafije Mostarac Munib Obradović počašćen činjenicom da njegovi radovi ukrašavaju ovu sahat kulu. Nakon oblačenja i hrama, 8. dana mjeseca Zulhidža, vjernici nastavljaju hodočašće u Mesdžidul Haramu. Tu se obavlja prvi tavaf, kružni obilazak oko Kabe 7 puta i taj tavaf se naziva Tavaful Kudum. Po završetku tavafa valja obaviti prigoda namaz i kroz odgovarajući prolaz otići do brežuljka Safa. Po mogućnosti bi se hodočasnik trebao popeti na brežuljak Safa i tu izgovoriti prigodnu dovu 3 puta. Potom treba sići sa Safe i početi sa ubrzanim hodom ka brežuljku Merva. Ovaj ubrzani hod između dva brežuljka se naziva Saj i on se također obavlja 7 puta. Mjesto početka i završetka ubrzanog hoda su obilježeni zelenim svjetlima.
Nakon izlaska sunca 9. dana mjeseca Zulhidža, dan uoči Kurban Bajrama, hodočasnici kreću ka uzvisini Arefat, gdje se obavlja obred stajanja na Arefatu. Ovaj dan se naziva Dan Arefata i obilježavaju ga svi muslimani svijeta. Prije dolaska na Arefat, hodočasnici klanjaju spojeno i skraćeno podne i ikindiju namaz u vremenu za podne namaz. Obred stajanja počinje od podneva 9. Zulhidža i traje do zore sljedećeg dana. I održao poznati govor na oprosnom hađu. Tako se zbog toga svaki hađ u kojem je Arefat u petak smatra, naziva velikim hađom, pa smo uzvišenom hvala i time počašćeni. Danas je petak, dan Arefata, veliki hađ. Morate samo zamisliti koliko je Allah Dželešanuhu počastio nas sviju time što smo ove godine na hađu. To je neizmjerna blagodat. Od ovoliko milijardi ljudi na svijetu, nas 996 iz Bosne i Hercegovine imamo čast biti na Arefatu. Na mjestu kada se iskreno uputi tova Allahu Dželešanuhu, Allah je ne odbija. Kada na dan Arefata sunce zađe, hodočasnici trebaju mirno i dostojanstveno, mnogo izgovarajući talbiju, otići na Muzdelifu. Nije dozvoljeno doći prije zalaska sunca, a po dolasku se spojeno i skraćeno obavljaju dva posljednja dnevna namaza, akšam i jacija namaz. Prije izlaska sunca, hodočasnici kreću natrag ka mjestu Mina putem izgovarajući talbiju i prikupljajući kamenčiće za obred koji se tamo obavlja, obred kamenovanja šejtana. Kamenčići koji se bacaju bi trebalo da budu neznatno veći od graška, a bacaju se na zidove koji se zovu džemre i simboliziraju šejtana. Iza zidova se nalaze stubovi koji su se gađali do 2004. godine, kada su i saudijske vlasti zamijenile zidovima iz sigurnosnih razloga. Zid mora biti pogođen 7 puta, a pri svakom bacanju hodočasnik treba izgovoriti Allahu Ekber. Ovaj obred se obavlja na prvi dan Kurban Bajrama. Po završetku obreda, hodočasnici na Mini prinose svoje žrtve u vidu ovce ili deve. Većina hodočasnika danas prije početka obreda hađa u Meki plaća voucher, na osnovu koga se u njegovo ime žrtvovanje obavlja u centraliziranim klaonicama, te se meso pakira i šalje diljem svijeta kao humanitarna pomoć. Poslije obreda kamenovanja, žrtvovanja i iskraćivanja kose ili brijanja glave, hodočasniku postaje dozvoljeno sve što mu je bilo zabranjeno nakon što je odjenuo ihram, osim spolnog odnosa. Ovo se naziva prvim stupnjem skidanja ihrama.
Obred koji slijedi nakon prvog stupnja skidanja ihrama jeste tavaful ifada i to je ponovno kružno obilaženje oko Kabe 7 puta sa istim propisima kao i prvo. Ovaj tavaf je jedan od stupova hadža i stoga je obaveza bez koje je hadž nevažeći. On se također obavlja prvog dana Kurban Bajrama. Hodočasnici koji nisu zajedno s prvim tavafom obavili obred saj, trebaju da ga obave nakon tavaf ili fade. Potom im postaje dozvoljen i spolni odnos, zajedno sa ostalim stvarima dozvoljenim pri prvom stupnju skidanja ihrama, a ovo se naziva drugim stupnjem skidanja ihrama. Nakon toga preostaje još oproštajni tavaf. Oni koji žele obaviti više umri, potrebno je da odu do Mikata, odnosno džamije Hazreti Aiše radijallahu anha, koju još nazivaju i džamiju Tenim. Džamija danas služi kao Mikat za stanovnike Meke koji žele obaviti umru i hadž. Također, muslimani koji žele obaviti umru 2 puta na istom putovanju, trebalo bi da krenu iz Haremi Šerifa i obnove i hram u džamiji Hazreti Aiše radijallahu anha prije obavljanja druge umre. Ova džamija je ime dobila po ženi poslanika Muhammeda alejselam, Hazreti Aiši radijallahu anha, koja je obukla ihrame u njoj kako bi obavila umru tokom perioda hajza. Hadžije iz Bosne i Hercegovine posjetili su i džamiju El Džin i mezar je Dženetul Muala, koji se nalaze nedaleko od Haremi Šerifa. Usput su obišli i mjesto gdje se nalazila porodična kuća Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, na kojem je danas izgrađena biblioteka. Džamija El Džin se još naziva i džamija stražara i džamija prisege i smatra se jednom od najstarijih i najvažnijih džamija u gradu Meki. Izgrađena je na mjestu gdje se okupila velika grupa džina i slušala kako poslanik Muhammed alejselam uči Kur'an. Kasnije, kada se poslanik sastao sa džinima na tom mjestu, oni su prihvatili islam i dali mu prisegu na vjernost. Džamija se nalazi u prometnom dijelu grada i okružena je hotelima, dok se iza nje nalazi mezar Dženetul Muala, poznato kao i El Hadžun. U tom mezarju su ukopani Muhammedova alejselam prva supruga, njegov djed Amidža te drugi rođaci i preci. Ebu Talib i Hatidža su bili posljednje 2 velike ličnosti koje će biti pokopane u Dženetul Muali prije uspostavljanja mezarja El Bekija u Medini. Danas dugački bijeli zid okružuje ovo mjesto. Kamenje označava mjesta mrtvih, ali bez imena. Mezarje Dženetul Muala je otvoreno tokom cijele godine.
Hvala Allahu dželle šanuhu. Dobrim dijelom su naše hađije educirane i svjesne su ovog petog islamskog šarta koje trebaju izvršiti. Družeći se ovo otprilike preko 20 dana s našim hađijama, obavili su sve propise, obavezne propise koje su u sastavu ovogodišnjeg hađa i posebno što me fasciniralo u ovom materijalnom, fizičkom smislu da su naše hađije dobro podnijele hađ i to ima smisla jer ove godine hađije nisu mogle da idu koje su imale više od 65 godina. A i hađ je kao vjerski propis dokaz da uzvišeni Allah dželle šanuhu dodatno uvijek daje vjerniku i vjernici, a posebno hađu jednu energiju. Određene hađije, posebno kada smo bili na Arefatu, vraćali se sa Arefata, da su bili maksimalno iscrpljeni, ali Allah dželle šanuhu uvijek im daje jednu dodatnu snagu. I ono što je mene posebno zaista ove godine iznenadilo u pozitivnom smislu koliko naše hađe, hvala Allahu dželle šanuhu, imaju energije da izvrše petu islamsku dužnost. Pa hađe su bile, hvala Bogu, zainteresovane. Mi smo u Medini bili izuzetno kratko, tako da nažalost nismo sve mogli obići u Medini. Samo sam s jednom grupom uspio da odem u muzej Darul Medine. Međutim, u Meki smo mnogo više dana, tako da smo u Meki obišli dobar broj znamenitosti. Hadžije su bile zainteresovane. Naprimjer, kada smo išli do Mešćidu Džinna, gdje je Muhammed Ali Sam učio Kur'an i gdje su džini mu dali prisegu, i kad smo išli do Dženeti Mualle, mekanskog mezara gdje je ukupljena između ostalo Hazreti Hatidža, Hazreti Kasim, njegov sin, Hazreti Abdullah, Abdullah ibn Zubair i drugi ashabi. Bila je velika zainteresovana, išla je skoro sva moja grupa. Par je bilo, da kažemo, bolesno, ali su nam se priključili iz nekih drugih grupa. Također, evo, kad smo išli u pećinu Hira, odnosno na brdo Nur i u pećinu Hira, išla je jedna grupa, da kažemo, malo sposobniji zbog zahtjevnosti, ali je bilo, da kažem, ja sam zadovoljan odazivom i mislim da su i hađije zadovoljne. S obzirom da su ovi svi izlati dobrovoljni, na dobrovoljnoj bazi, nisu dio, da kažemo, tih obilaza, kao što, na primjer, u Medini imate ono redovne, obavezne obilaske, odlazak na Uhud i Mešćid u Kuba, ovo su bili dobrovoljni, da kažem, fakultativni izleti. Nekako mi je ove godine prirodnija i organizacija samih saudijskih vlasti, jer su napravili takav sistem da čovjek je imao dosta vremena, kada uzmemo recimo revdu poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem džamii, da se moglo 20 minuta do pola sata rahat, što se kaže, klanjati. To je jedna velika počast koju smo mi ove godine imali ukazanu, i svi drugi ibadeti od tavafa, umre i svega ostalog, dakle, organizirani su bolje i ljepše i nekako je čovjek imao slobodnije kretanje. Je primjetan napredak u svakom smislu, u organizacionom prije svega, i da ono što naše hađije ove godine imaju priliku da vide ili blagodati koje uživaju jesu zaista vrhunac ovoga do sada što smo u prethodnim godinama imali. Posebno bih spomenuo jedan detalj, jedno iskustvo, lijepo iskustvo sa hađijama koje smo imali u Medini, Munevveri, gradu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pored onih redovnih obilazaka poslanikove alejhi salatu ve selam džamije, organiziranog odlaska u revdu, posjetili smo i nekoliko znamenitosti koje su neposredno u blizini džamije Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam, što je naravno naišlo na jedno veliko oduševljenje i zadovoljstvo naših hađija. Prijašnja iskustva, i ova, dolazio nekoliko puta kao vodič, a dolazio sam također nekoliko puta kao bedel. Kao i svim hađijama, tako i meni Medina ima jedan poseban osjećaj, poseban utjecaj na sve nas. Medina je mjesto odmora gdje prije nego što krenemo sa ibadetima, mi dođemo u Medinu da se malo odmorimo. Ove godine sa svojim hađijama sam obišao sva značajnija mjesta koja imaju u Medini. Obišli smo prije svega Revdu, obišli smo Dženet el Bekiju, vrata koja se nalazi tu, kako su nastala vrata, zašto se ta vrata zovu. Obišli smo jedan vrlo značajni muzeja.
gdje je, preporučujem svim hađijama, preporučujem svim vodičima i možda bi čak trebalo u organizaciju hađa da stavimo obilazak ovog jednog privatnog muzeja gdje je čovjek sve svojom rukom napravio od poslanikovog alejhi selatu vesselam prije rođenja pa sve do njegovog preseljenja do Revde, kako je to sve urađeno, kako izgleda Revda. Na jednom vrlo malom uskom prostoru možemo sve da to vidimo. Hadž 1443. odnosno 2022. po mnogo čemu je specifičan. Dvije osnovne odrednice koje ga u odnosu na sve prethodne hadžove u kojem sam učestvovao razlikuju je činjenica da je ove godine samo 1 milion hadžija prisutno na svetim mjestima i činjenica da je onemogućeno ljudima preko 65 godina da ove godine budu na hadžu. Te dvije stvari su učinile hadž mnogo lakšim, jednostavnijim, lagodnijim. Prije svega, ni na jednome mjestu, ni u Harem i Šerifu, niti na Mešajirima, kako bi se to rekli, odnosno na Arefatu, Muzdelifi i Mini, nije bilo gužve. Naše hadžije su sve obrede obavile lahko, jednostavno, bez ikakve tegobe. Činjenica da nema starijih od 65 godina je svima u organizaciji posao učinila lakšim, jer su sve naše hadžije uglavnom zdrave, pokretne i nismo imali nikakvih dodatnih obaveza, niti bilo kakvih problema, izrazitih problema sa zdravljem naših hadžija. Možemo reći da ove dvije stvari ovogodišnji hadž čine izuzetnim i posebnim. Ne vjerujem da će se u budućnosti ponoviti ovakva situacija i rekao bih privilegija da se bude na hadžu u ovakvim uslovima.